Počinje se slagati kadrovska slagalica za pozicije na državnom nivou. Budući da će državnu vlast sve izvjesnije činiti SDA, DF, HDZ, BiH i Savez za promjene, te stranke će imenovati svoje kadrove na ključne pozicije. Istraživali smo od koće i Saveza za promjene u koju fotelju. Lider NDP-a Dragan Čavić, kako stvari sada stoje, saznajemo neće ostati poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, već će preuzeti državno ministarstvo odbrane. Logičnim ovo vide u Savezu za promjene s obzirom da je Čavić 2005. godine bio jedan od ključnih ljudi u provođenju reforme odbrane kao tadašnji predsjednik entiteta Republika Srpska i blisko sarađivao sa kopredsjedavajućim komisije za reformu odbrane Rafi Gregorijanom. Njega je tadašnji upravni odbor vijeća za implementaciju mira javno pohvalio zbog izjave da institucije Republike Srpske podržavaju članstvo Bosne i Hercegovine u NATO-u i da će u potpunosti učestvovati u radu komisije za reformu odbrane. Predsjednik SDS-a, Mladen Bosić, najizgledniji je kandidat za ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Svakako, najbolja referenca mu je obnašanje dužnosti zamjenika ministra vanjskih poslova u periodu od 2000. do 2001. godine. Osim pozicija u vijeću ministara, Savez za promjene u novoj vlasti očekuje i brojne direktorske pozicije u agencijama na nivou Bosne i Hercegovine. Navodno je saznajemo dogovor da podpredsjednik NDP-a i također zastupnik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Zdravko Krsmanović, bude predložen na poziciju direktora SIPE. Mladen Ivanić, predsjednik PDPA, već je dio kolektivnog šefa države i u narednih nešto manje od osam mjeseci predsjedavaće predsjedništvom. Ništa manje zanimljivo nije ni u Republici Srpskoj. S obzirom da koalicija okupljena oko SNSD-a sasvim izvjesno neće biti dio vlasti na državnom nivou, Čelni ljudi SNSD-a, DNS-a i socijalističke partije će preraspodijelu funkcija izvršiti na nivou tog entiteta. Već je poznato da će nova stara premijerka biti Željka Cvijanović iz SNSD-a, dok je prema navodnom dogovoru koalicijonih partnera za lidera socijalističke partije Petra Đokića rezervisano mjesto ministra industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske. Lider DNS-a Marko Pavić nastaviće će obnašati funkciju načelnika prijedora.